Zahvaljujući projektu Republičkog fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje invalida, već 7 godina u Prijedorskoj Bosnamontaži radi ratni vojni invalid Branko Majstorović. Kaže, posao je život. To je ono što je za mene najbitnije. Znači, ostvarivanje egzistencije, obezbeđivanje djeci, jel, znači, krenuši od osnovnih potreba preko školovanja i svega. U Bijeljinskom preduzeću za zapošljavanje invalida Patriot poplave su uništile opremu. Ovo preduzeće zapošljava 26 invalidnih lica. Radna mjesta i poslovi dovedeni su u pitanje. To je bilo lična šteta u naših preduzeća gdje nikakvu dobit nismo stvarili. Jednostavno iz svojih sredstava moramo iznaći mogućnost za njihove plate. Poplave su omele i ostvarenje poslovnih planova u fondu. Majski priliv sredstava manje je za 16% nego prošle godine. U fondu strahuju da će podbaciti ovogodišnji plan ukupnog prihoda od oko 4 miliona maraka. Što znači da će u drugom dijelu tek doći do izražaja rezultati i ove elementarnih nepogoda. Tako da mi ne očekujemo da ćemo u 100% iznosu realizovati godišnji plan prihoda. Mi smo ove godine planirali da ćemo zaposliti uz pomoć fonda oko 200 invalidnih lica. S obzirom na stanje koje se desilo posle ovih poplava, ne znam da li ćemo to uspjeti realizovati. Ukoliko bude drastičnog smanjenja, iz fonda poručuju radit će se rebalans plana prihoda. Po sredstvom fonda u prvih 6 mjeseci ove godine zaposlano je 11 invalidnih lica. U Republici Srpskoj živi oko 70.000 invalida.